Ministar pravde danas nije bio na sjednici vlade, ali jeste jedna od tema na premijerovoj konferenciji za medije nakon nje. Upitan da li će Andrej Milović ostati ministar pravde ili će premijer biti za njegovu smjenu, iako je poručivao da je njegova politička kičma, premijer je ovako odgovorio. Što se tiče političkih kičmi, ja bih stvarno da više pređemo preko takvih formulacija i da se ne služimo tim formulacijama u budućnosti sa bilo koje strane. Što se tiče njegovog rada, odnijeću se prema njegovom radu po dobijanju, odnosno nedobijanju Ibara u maju ili junu ove godine. Objasnio je šta je bio razlog za smjenu Milovića iz partije prije 5 dana. To je dio političke partije kao političke partije, njegovog političkog djelovanja sa kojim se partija jednostavno nije slagala, nekim političkim stavovima koje je iznosio, nekim nepotrebnim možda svađama i tako dalje koje su bile u trenutku kada nam je potrebno jedinstvo, kada nam je potreban fokus negdje na napredak države. Ne trebamo da se bavimo nekim malim temama, ličnim svađicama. Nego svi treba da se fokusiraju na, kako je rekao, istorijsku šansu da država iskorači na evropskom putu. Na pitanje kako vidi to što je predsjednik države i bivši zamjenik predsjednika PES-a Jakov Milatović napustio tu partiju i kazao da je u pokret ušlo više bivših članova DPS-a, uslijedio je kratak odgovor. Nemam komentara na to. Svako ima pravo da izađe iz partije, da bude u partiji, tako da. A koliko ih je izašlo iz partije kada je u pitanju klub odbornika u glavnom gradu, danas precizna informacija. Mogu sada da kažem da se radi o 4 odbornika, tako da će taj klub brojati 8. To ne narušava stabilnost vlasti u glavnom gradu, budući da smo mi sa svima i prije ovoga imali otvoreni razgovor. Razgovarali smo o našim prioritetima, ciljevima. Oni su svi bili saglasni da treba da držimo vlast, da treba podržati Oliveru Injenci, da ne treba preko njenih leđa da se razrešava ova situacija. Razgovarali su, kaže, i sa koalicionim partnerima u glavnom gradu. I oni smatruju da tu, ukoliko kod nas ne bude neke krize, neće biti ni kod njih, tako da je vlast u Podgorici stabilna i bar u tom pogledu možemo da odahnemo. Jedina matematička opcija da se dođe do prekompozicije vlasti u glavnom gradu, da se ide sa DPS-om. Ne postoji druga opcija i svi to dobro znaju. Ja mislim da bi takav manevr koštao te ljude u političkom smislu. Oni bi snosili prije svega političke posljedice, ali ja iskreno, evo, mogu sad slobodno da kažem, čak i da bude takvih pokušaja, ja vjerujem da ćemo uspjeti da odbranimo vlast. Čarapić najavljuje da će se što prije ići u formiranje novog opštinskog odbora sa starim članstvom i novim liderstvom, u kom, kako kaže, primat treba da ima gradonačelnica Podgorice i potpredsjednica PES-a. Ne isključuje saradnju ni sa onima koji su juče napustili odbor glavnog grada. Ono što znam je da i među ljudima koji su istupili juče, niko od njih ne želi da destabilizuje glavni grad. Ne postoji ta takozvana loša krv između nas i tih ljudi. Razlike naše oko pojedinih stavova su jako male. I svi smo na fonu da treba čuvati ono što je dobijeno na izborima. Na izborima u Podgorici u oktobru 2022. PES je osvojio 13 odborničkih mjesta, a prije jučerašnjeg istupanja iz te partije isključena je i Evrosima Pejović.